Osam decenije rada i postojanja obeležile su generacije stručnih radnika, čiji je osnovni zadatak da u kontinuitetu svih 365 dana u godini svojim korisnicima obezbedi zdravu pijaću vodu. Sa godišnjom proizvodnjom od oko 40 miliona kubnih metara vode za piće, 1300 km vodovodne mreže, 900 km kanalizacione mreže i svim pratećim objektima, javno-komunalno preduzeće Naisus je danas moderan sistem regionalnog i republičkog značaja. Niški vodovod je prepoznat od strane Svetske banke i IAVD-a, Internacionalna asocijacija voda Dunavske regije, koja je osnovala asocijaciju zaštitu voda Juga Srbije, i dobili smo mogućnost obuke i sada su naši stručnjaci ti koji će sve vodovode u Srbiji, jedini su sertifikovani da sve vodovode u Srbiji obučavaju za energetsku efikasnost. Iako su leta sparna, Niš ima redovno i stabilno snabdevanje vodom. Nišlije pritom piju jednu od najkvalitetnijih voda u ovom delu Evrope. Nišlije su pile, piju i piće najbolju vodu u Srbiji i šire. U vodovodu dodaju i da će zbog ograničene izdašnosti buduće generacije morati da povedu računa o čuvanju sadašnjih i pronalaženju novih izvorišta. Ovom prilikom javno preduzeće Naisus zahvalilo se na saradnji institucijama, preduzećima i medijima, među kojima i radioteleviziji Belami.